Pred nama danas utakmica 25. kola VVM lige Bosne i Hercegovine, fudbalski klub Željezničar, nogometni klub Gošk. Za goste danas igraju 1 Luka Pršlja, 6 Rijad Šuta, 7 Marat Žilbanović, 10 Antonio Kačunko, 11 Ivan Novaković, 15 Nikola Perić, 16 Josip Miličević, 25 Kristijan Sesar, 70 Karlo Perić, 81 Marko Kozina i 88 Josip Radoš. Na klupi Vasilije Kola, Gabriel Čoko, Luka Anković, Patrik Bošnjak, Kaprik Sadiković, Đani Salčin, Kristijan Velinovski, Miro Krešić, Goran Šović i Lazar Jovanović. Glavni trener Damir Borovac. Za fudbalski klub Željezničar danas igraju 13 Vedad Muftić, 2 Edvin Odinaka, 4 Nemanja Cavnić, 7 Sulejman Krpić, 9 Filip Dangubić, 10 Mađid Šošić, 16 Dženan Šabić, 17 Huso Karjašević, 33 Stipo Marković, 44 Azur Mahmić i 88 Samir Radovac. Na klupi Darik Abdullahović, Stefan Radinović, Afan Fočo, Marin Karamarko, Matej Cvetanovski, Ognjen Laušević, Mustafa Šukilović, Leonardo Simoni, Abdulmalik Al-Džaber, Aleksandar Boljević i Martin Mirčevski. Glavni trener Denis Ćović. Glavni sudija današnje utakmice Ernis Dževičić, pomoćnici Tarik Mulasmajić i Davor Vukašinović, četvrti sudija Dragan Todić, var sudije Dražen Marić i Amer Macić, delegat Ferid Čovčić, posmatrač Željko Marić, predstavnik bezbjednosti Anto Livančić.